Obuka se fokusira na zakonske obaveze izabranih zvaničnika za pružanje kvalitetnih usluga vodosnadbijevanja, odvodnje i prečišćavanja otpadnih voda i efikasnu organizaciju vodnih usluga na lokalnom nivou. Organizovana je sa ciljem da se učesnici upoznaju sa pravnim i institucionalnim okvirom lokalne samouprave u sektoru usluga vodosnadbijevanja i da bolje razumiju svoje uloge i odgovornosti sa aspekta jedinica lokalne samouprave, ali i lokalnih skupština, kako bi unaprijedili pružanje usluga vodosnadbijevanja na lokalnom nivou. Komunalna preduzeća u Bosni i Hercegovini se danas suočavaju sa ogromnim izazovima, odnosno jedinice lokalne samouprave kao odgovorne za pružanje ove komunalne djelatnosti i upravo iz tog razloga želimo da utičemo na povećanje efikasnosti rada komunalnih preduzeća kako bi komunalna preduzeća bila u mogućnosti da povlače finansijska sredstva iz međunarodnih finansijskih organizacija i na taj način poboljšaju infrastrukturu, poboljšaju rad svojih preduzeća. Bolji rad vodovodnih preduzeća doprinosi boljem pružanju usluga većem broju grupa stanovništva koje imaju pristup pitkoj vodi i odvodnji i ispunjavanju evropskih standarda za životnu sredinu, smatraju učesnici današnje obuke. Teme koje su posebno interesovale učesnike su se odnosile na projektni ciklus i upravljanje kapitalnim infrastrukturnim investicijama kao i određivanje tarifa vodnih usluga i održivost pružaoca vodnih usluga. Suština je da pokušamo da i mi unaprijedimo svoj rad, tako da kada je u pitanju da nađemo neki balans između interesa građana i onoga što što je trenutna situacija i vodovoda i društva diktira. Naravno, u vezi sa načinom organizacije, načinom rada, određenim propisima, našim eventualnim prilozima da se to naprijed normalno uz pomoć lokalne samouprave od kojih naravno dosta toga zavisi, naravno i Republike koja bi trebalo da ima možda malo više osjećaja za lokalne vodovode i s obzirom na značaj i na veličinu našeg društva. Nije cijena vode u Loparama mijenjana već dugi niz godina zato što upravo, evo to kažem, sad nismo doveli u situaciju da to bude nekaže potpuno snabdijevanje uredno i odnosno potpuna pitka voda, tako da je cijene su neke, što kaže, minimalne skroz u odnosu na okruženje. Projekat Regionalna mreža za razvoj kapaciteta za usluge vodosnadbijevanja i sanitacije s ciljem povećanja efektivnosti i efikasnosti vodovodnih preduzeća na Zapadnom Balkanu realizuje Savez opština gradova Republike Srpske u saradnji sa mrežom Asocijacija lokalnih vlasti Jugoistočne Evrope, Međunarodnom asocijacijom vodovodnih preduzeća u slivu rijeke Dunav i Udruženjem za oblast voda i zaštitu životne sredine Aquasan.